Od 2012. godine u školi Radoje Domanović u Paraćinu realizuje se program osnovnog školskog obrazovanja odraslih, čija predavanja počinju u oktobra i traju do maja. U toku je upisa interesovanih polaznika koji će do 1. oktobra imati obavezu da popune prijavu u prostorijama škole Radoje Domanović ili pozovu broj telefona 060 556 3665 za detaljnije informacije. Namenjen je za osobe koje su starije od 15 godina i koje su u nekom trenutku prekinule sa svojim osnovnim obrazovanjem ili ga nikad nisu ni pohađale. Akcenat je ovde na sticanju znanja koje su funkcionalna, koja polaznici mogu da koriste u svom svakodnevnom životu. Odvija se na taj način što se više razreda mogu završiti tokom jedne školske godine, tako da se za 3 godine završavaju svih 8 razreda. Ovakav način sticanja diplome osnovne škole je besplatan i mogu se prijaviti osobe starije od 15 godina dok gornja starosna granica ne postoji. Oni koji imaju manje od 17 godina imaju mogućnost da upišu redovno srednjoškolsko obrazovanje te da prilikom upisa dobiju dodatne poene. Nastava se odvija u poslepodnevnim satima sa regulisanim putnim troškovima. Takođe, u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, polaznicima se pruža mogućnost, onima koji su na njihovoj evidenciji, pruža se mogućnost da im se refundiraju putni troškovi, tako da to dosta znači polaznicima, posebno onima koji putuju iz drugih opština. Najčešće smo imali polaznike iz Jagodine, dakle nisu samo polaznici iz Paraćina, već i iz drugih opština, iz celog Pomoravskog okruga. Osim onih koji nisu završili ni jedan od 8 razreda, obrazovanje mogu završiti i one osobe kojima nedostaje samo jedan. Za jednu školsku godinu maksimalan broj učenika je 20, a za sada je prijavljeno njih 15. Od 2012. godine kompletno osnovno obrazovanje završilo je 85 polaznika. Njih 20 je upisalo redovnu srednju školu. Prošle školske godine 8 polaznika završilo kompletno osnovno obrazovanje, odnosno taj treći ciklus. Jedan je upisao redovnu srednju školu, još 4 polaznika su upisali vanrednu srednju školu. Zbog radova na potpunoj rekonstrukciji matične osnovne škole Radoje Domanović, nastava će se odvijati u podrumskim prostorijama ekonomske i tehnološke škole. Svako ko je zainteresovan za upis moraće da popuni prijavu, donese izvod iz matične knjige rođenih i očitanu ličnu kartu.